Do kraja dana na severu i zapadu naše zemlje preovlađivaće sunčano vreme, a u ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno. U Košavskom području vetrovito, u Banatu i u Pomoravlju nasnazije nazije naranđasti meteoalarm. U temperaturnom polju bezbitnije promene, temperature su oko i malo iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Danas najviša dnevna temperatura u Srbiji do 14 stepeni. U severnim delovima Srbije pretežno sunčano. U ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno, u Košavskom području vetrovito, na jugu Banata i u donjem podunavlju olujni jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura od 8 do 14 stepeni.